Amerika ulazi u postizbornu krizu jer Donald Trump ne priznaje poraz i zahteva prebrojavanje svih legalnih glasova. Po prvi put u istoriji Amerike, jedan kandidat je objavio izbornu pobedu koju protiv kandidat ne priznaje. Zamolili smo novinara Boška Jakšića da prokomentariše situaciju u Americi posle izbora. Amerika u ovoj situaciji mislim da ima tri scenarija pred sobom. Prvi je da Trump nastavi da regrutuje sve moguće snage oko sebe. Dakle, i svoje republikance, i senat, i vrhovni sud, gde nedavno postavio sutkinju Beret, koja bi trebalo da mu pomogne, advokate i veliki deo, ili barem jedan deo, od 73 miliona svojih glasača, da mu pomognu da ostane na vlasti. U krajnjoj liniji on je i tokom predizborne kampanje govorio da neće priznati rezultate ukoliko izgubi, da se radi o izbornoj prevari i vidjet ćemo da li će u tome istrajati. Drugi scenario je također borben i podrazumeva da će Trump raditi sve da potkopa predsjednika Bajdena. Drugim rečima, priznaće da je poražen, ali će raditi sve da na neki način oteža posao Bajdenovog predsjednikovanja, ne bi li eventualno spremio teren za svoju kandidaturu 2024. I treći scenario je da će Trump jednostavno nastaviti da se ljuti, jer njegov ego je veoma povređen, ali da će se na tome završiti. Početkom novembra u Sjedinjenim Američkim Državama održani su predsjednički izbori na kojima je Joe Biden, demokratski kandidat, osvojio više od 73 miliona glasova, što je najviše u istoriji predsjedničkih izbora, dok je Donald Trump osvojio skoro 70 miliona, što je drugi najbolji rezultat svih vremena na izborima na kojima je zabeležena najveća izlaznost u posljednjih 120 godina. Međutim, iako su predsjednički izbori završeni, pravna bitka i dalje traje. Donald Trump ne priznaje poraz, a njegov tim pokrenuo je pravne korake u nadi da će osporiti rezultate u pojedinim državama. Prema projekcijama velikog broja medija, demokratski kandidat Joe Biden je osvojio najmanje 279 elektorskih glasova, naspram Trumpa koji ima 214. Za izbor na predsjedničku funkciju potrebno je 270 glasova, a Trumpov izborni štab tek treba da pruži čvrste dokaze o izbornoj krađi, dok su u nekoliko ključnih država podnete tužbe. Komentarišući rezultate izbora u Americi, Boško Jakšić je rekao da će Trump iskoristiti sve mogućnosti da pokuša da ostane na vlasti ili će se truditi da oteža Bajdenu obavljanje predsjedničke funkcije, ne bi li na taj način pripremio teren za svoju kandidaturu na predsjedničkim izborima 2024. Prema američkim zakonima, predsjednik može da bude na toj funkciji u dva četvorogodišnja mandata.